أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Prisustvo velikog broja pravaca u kojima sam govorio. Od najopasnijih, mislim da ćemo se svi složiti, pravaca kada su pitanje ovi pravci, jesu šija, odnosno pitanje šija i njihovog aktivnog rada na ovim prostorima. Normalno sad ovdje nemam vremena da govorim o njihovom historijatu na ovim prostorima, međutim njihov historijat na ovim prostorima nije samo dolaska rata. Znači bili su prisutni još prije rata, znači gdje su kroz iransku ambasadu u Beogradu počeli da prevode svoja djela, tačnije da prevode djela od Homeinija i tako dalje. Međutim, poslije toga znači uzimaju sve veći i veći mah u svom širenju, međutim ne samo svom otvorenom širenju, nego ubacivanje šubhi među obični svijet. I ono što ovdje želim da kažem, i normalno ograničen sam vremenom, a to je da šije u svom radu imaju, tako da kažemo, periode. I šije u svom radu, kada šire svoje iskrivljeno, da kažem, pokvareno vjerovanje, znači ne dolaze odmah, tako da kažemo, sa nekom iskrenošću, gdje ljudima govore, ovo je ispravno vjerovanje, u ovo je vjeru i tako dalje. Nego postoje, kao što sam rekao, periode. Znači periodi gdje prvo žele da kažu da na neki način stavije na isti stepen, znači šizam i sunizam, ako tako mogu reći. Pa da kažu i mi smo muslimani ili ste muslimani, znači ovo je razlika u mezhebima i tako dalje. Zatim poslije toga, znači počinje, tako da kažem, ubacivanje šubhi koji su vezane za ashabe Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa ćete tako vidjeti veliki broj ljudi koji su u doticaju sa njima. Znači da će reći, nećete naći otvoreno, na primjer da psuje, da grdi određene ashabe Allahu poslanika alihi salatu wasalam, nego će reći Allah najbolje zna šta se tamo desilo, Allah najbolje zna ko je bio u pravu, Allah najbolje zna ovo, znači ono što je znači potpuno suprotno akidi ehli sunnata, potpuno suprotno akidi ehli sunnata ili džamaat. Da bi posle toga počeli da govore, znači da bi se došli govor o Kur'anu, o nepotpunosti Kur'ana i tako dalje, možda ste imali priliku da čujete, da vidite, znači onaj tekst koji je bio izašao, pa poslije toga govore, to je mišljenje jednog broja šiitskih učenjaka, nije to mišljenje svih šiitskih učenjaka.